O ostatnih podatkov Zavoda za javne zdravje u opštini Šid čislo pohorenih od COVID-19 i nadalje rošnje. Hviljkovo registrovani mješkarano 152 osobi. Vakcinacija čeče dobre. Peršu vakcinu prijali 4018 osobi, a drugu 2299. Za Nješka prijaveni 114 osobi za Pfizerovu vakcinu, a ukupno vakcinu prijali u opštini Šid 6317 osobi.